Poštovanje, dragi gledalci, stigla nam je najavljena promjena vremena. Kiša u pojedinim predelima pada od juče, a po svemu sudeći, ovaj kišni talas trajeće do sredine naredne sedmice. Mogući su veći problemi na vodostajima, naročito na području Hrvatske, koja je prva na udaru kišonosnih oblaka sa Sredozemlja. Kišovite vremenske prilike posljedica su sredozemnog ciklona, dok Košava i dalje duva zbog velike razlike u vazdušnom pritisku. Na sinoptičkim kartama vidi se da će Košava na kratko oslabiti koliko sutra u subotu, ali da će ponovo početi da duva u ponedeljak. Kao što ste vidjeli, nestabilna je atmosfera, velika količina vlage i dalje kruži iznad Srbije, tako da i danas računajte povremeno na kišu, ali i na pljuskove sa grmljavinom, naročito ukoliko živite na jugozapadu naše zemlje. Najviše padavina biće u oblasti Novog Pazara i Raške. Na ovom području u periodu od 3 sata može pasti nešto više od 10 litra kiše na samo jednom kvadratnom metru. Uprkos kiši, danas će biti za koji stepen toplije u odnosu na juče. Ipak to će i dalje biti vrednosti ispod proseka za sredinu maja. Vidite, u najtoplijem delu dana temperatura će se kretati od 14 do samo 20 stepeni. Što se vetra tiče, Košava će dominirati i danas. Najjače udare očekujemo u Banatu. Na ovom području Košava će povremeno duvati brzinom većom od 85 km na sat. Košava će dakle oslabiti za dane vikenda, ali to će biti kratkog daha. Od ponedeljka ponovo vetrovito. Što se tiče kiše, na nju računajte i tokom vikenda, ali i tokom naredne sedmice. Temperatura i dalje ostaje ispod proseka, vidimo jutarnja negde između 10 i 12 stepeni, najviša dnevna oko 20. Sve o svemu, pred nama je kišovit i svež majski period. Za dane vikenda, dakle bez Košave, ali već od ponedeljka, ponovo računajte na jake udare ovog jugoistočnog vetra. Od mene toliko za ovu nedelju. Želim vam prijatan i miran vikend.